Gradsko veće je u skladu sa zakonskom obavezom usvojilo izveštaj o izvršenju budžeta u prvih šest meseci 2014. godine. Prema rečima Petra Veselinovića, člana Gradskog veća za financije, iz izveštaja se vide tendencije slične prošlogodišnjim, odnosno ostvarenje budžeta je na gotovo istom nivou i iznosi nešto više od 27% u prvoj polovini godine. Što se same strukture, bar kada su prihodi u pitanju, tu jasno vidite jednu tendenciju da su tekući prihodi dominantni sa preko 87%, ali da je usled nedostatka određenih sredstava koji su recimo u 2013. postojali po osnovu poreza na dohodak građana i smanjenja stope o kojoj sam ja više puta govorio, sa 12 na 10% budžet ostao uskraćen za oko nekih 300 miliona i po osnovu transfera, govorim na polugodišnjem nivou, za oko 80 miliona, jer transferi su prošle godine na godišnjem nivou bili 583, a sada su 426 miliona, što delimično komplikuje situaciju u tom nekom finansijskom delu, ali ne mogu da kažem da je nešto lošije ostvarenje u odnosu na 2013. godinu. Gotovo identično ostvarenje budžeta kao i prošle godine nameće pitanje iz kog razloga je u prvoj polovini 2014. finansijska situacija u gradskim javnim i komunalnim preduzećima daleko lošija nego u istom periodu prethodne. Veselinović kaže da je reč o kompleksnom pitanju i objašnjava da gradska preduzeća pored indirektnih budžetskih sredstava imaju i sopstvene prihode od naplate svojih usluga građanima i privredi. Siguran sam da kad pođete od preduzeća do preduzeća, vidjet ćete da su i tu potraživanja poprilično sporna, da ne kažem sumnjiva, i da ima mnogo nenaplaćenih potraživanja, što dodatno komplikuje finansijsku situaciju u tim preduzećima, a analogno tome to se sve odražava sigurno i na plate, odnosno njihovo kašnjenje. Veselinović tvrdi da se kriza u gradskim financijama ne može prevazići u par meseci, ali se kaže moraju hitno sprovesti kratkoročne mere, odnosno drugačije odrediti prioriteti na koje će se sredstva ili preusmeriti ili rebalansom koji je moguć već u septembru drugačije preraspodeliti.